Poštovani predstavnici medija, dobar dan. Dobro nam došli na preskonferenciju kompanije Dunav Osiguranje. Na današnjoj preskonferenciji, kao što ste vidjeli iz samog poziva, govorit ćemo o dobrim vijestima koje dolaze iz kompanije Dunav Osiguranje, a obratit će vam se predsjednik izvršnog odbora kompanije Dunav Osiguranje ADO Beograd, magistar Mirko Petrović, i generalni direktor Dunav Osiguranja AD Banja Luka, gospodin Stevo Aničić. Ja ću na samom početku odmah dati riječ gospodinu Mirku Petroviću da vas pozdravi i da vam se obrati. Veliko mi zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim u ime Dunav Osiguranja Beograd i Dunav Osiguranja Banja Luka. Nama je, kaže, ovo je konferencija za štampu posvećena rezultatima poslovanja Dunav Osiguranja Banja Luke u prethodnoj godini. Kao što je poznato, mi smo imali promjenu uprave Dunav Osiguranja Banja Luke krajem oktobra 2014. godine i za ovih dve godine postigli smo u Banja Luci dobre poslovne rezultate, stabilizovali poslovanje kompanije i naravno ispunili regulatorni okvir. Kompanija u 2016. godini u Banja Luci prodala preko 102.000 polisa. Prvi put je pređena brojka od 100.000 polisa. I kada se uporedi broj polisa iz 2014. godine i 2016. godine, razlika je 32.000 polisa više, što je u procentualnom iznosu preko 46%. Kompanija je u Banja Luci ostvarila fakturisanu premiju u 2016. godini od 21,4 miliona kajmova, što je premija za skoro 700.000 kajmova, za 4 miliona i 700.000 kajmova, veće nego 2014. godine, ili u procentima za 28%. Znači, za 4,7 miliona kajmova ili 28% je veća premija Dunav Osiguranja Banja Luke u periodu 31.12.2014. godine, 31.12.2016. godine. Kompanija je povećala svoje tržišno učešće sa 8,7 na 9,3% u odnosu 2014. i 2016. godine, a u neživotnom osiguranju sa 9,7 na 10,6 u poređenju 2014-2016. godine. Mi smo u toku 2015. i u toku 2016. godine izvršili dokapitalizaciju kompanije od strane Dunav Osiguranja Beograd. Ta dokapitalizacija je izvršena u iznosu od 10 miliona kajmova, 6 miliona u 2015. i 4 miliona u 2016. godini. Zahvaljujući tekućem dobrom poslovanju i dokapitalizaciji, kompanija je ispunila apsolutno regulatorni okvir i regulatorne standarde koji su propisani u Republici Srpskoj. Da takođe navedem da kompanija danas potpuno redovno izmiruje sve svoje obaveze i prema klijentima u pogledu servisiranja šteta i prema dobavljačima i da se taj problem koji je postao tokom 2014. godine više uopšte ne postavlja i ne dovodi u pitanje rešavanje naših redovnih obaveza. Hteo bih ovde da istaknem da je kompanija podigla tehničke rezerve, to znači svoje obaveze, za 3,8 miliona kajmova i za 24% u odnosu na 2014. godinu i da je apsolutno ispunila tehničke rezerve, ima apsolutno pokriće tehničke rezerve, što je garant dugoročne solventnosti i sigurnosti za osiguranike. Kompanija takođe ispunjava standarde koji se tiču adekvatnosti kapitala. Mi smo doneli plan za sledeće tri godine. To je plan 17, 18 i 19. godine. Naš cilj je da premiju koja je iznosila krajem 2016. godine 21,4 miliona kajmova, podignemo za ove tri godine 30,2 miliona kajmova. To znači da za 8,8 miliona kajmova ili za 41% podignemo premiju u odnosu na 2016. godinu. Istovremeno, naš cilj je tehničke rezerve, a tehničke rezerve, da samo pojasnim, su reputacioni standard i sigurnost za kompaniju, podignemo za skoro 48% ili za preko 9 miliona kajmova, što znači da ćemo time garantovati apsolutnu solventnost kompanije i apsolutnu sigurnost za kompaniju. Dunav Osiguranje Beograd stoji potpuno iza kompanije.
svojim kapitalom, svojim brendom, svojim menadžmentom i kao tradicionalna prva osiguravajuća kuća na srpskom tržištu, naši ciljevi su potpuno konkretni i jasni. Danas smo na trećem mestu tržišnog učešća. Očekujemo da dođemo na prvo mesto. U neživotnom osiguranju Dunav mora biti prvi i najbolji i ne postavlja se pitanje da li će to biti u Republici Srpskoj. Samo je pitanje hoćemo li taj cilj ostvariti dok u 19. godini ili 18. godini. Ali očigledno je Dunav u sledeće tri godine ima za cilj da bude prvi i najbolji na tržištu neživotnog osiguranja Republike Srpske. Iza naše kompanije u Banja Luci stoji kompanija koja raspolaže premijom u Beogradu od 185 miliona eura, tehničkim rezervama od 166 miliona eura, koje su apsolutno pokrivene, investicionim portfolijom od 185 miliona eura, tržišnim učešćem od 26%, neto bruto dobiti od 8,5 miliona eura, rastom akcija u poslednjoj godini na berzi Republike Srbije od 71%, u vreme kada je berza rasla 12%. Samo to hoću da pokažem koja snaga stoji iza Dunav osiguranja Banja Luke i naša spremnost i rešenost da u godinama koje su pred nama preuzmemo lidersku poziciju na tržištu osiguranja Republike Srpske u neživotu, a da napravimo ozbiljno poboljšanje u životnim osiguranjima. Rezultate koje smo postigli su zadovoljavajući, ali naše ambicije su veće od toga i verujem da u sledeće tri godine možemo braniti naš poslovni plan, a to je plan premije preko 30 miliona KM-ova, a ponavljam, to je rast preko 40% u odnosu na rezultate iz 2016. godine, a koji su u fakturisanoj premiji veći za 28% nego 2014. godine. Evo, toliko od mene. Hvala vam još jednom. Ovo su svakako bile dobre vijesti. Hvala gospodinu Petroviću. Sada ću zamoliti gospodina Stevo Aničića da vam se obrati ispred Dunav osiguranja AD Banja Luka. Gospodin Stevo Aničić je generalni direktor društva. Evo, ja želim da vas pozdravim ispred Dunav osiguranja AD Banja Luka. Izvinite, pošto sam malo mikrofon prema sebi. Hvala. Kažem, evo, ja želim da vas pozdravim ispred Dunav osiguranja AD Banja Luka i da kažem nekoliko riječi o Dunav osiguranju AD Banja Luka, koje je posluje pod imenom akcionarsko društvo Dunav osiguranja Banja Luka od 23.10.2010. godine. Ranije znamo da je poslovao pod imenom KOSIG Dunav osiguranje. Dunav osiguranje je jedno od vodećih osiguravajućih društava u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine i posluje na teritoriji kompletne BiH, a od 1.1. postoji na teritoriji Brčko distrikta. Kao što je i predsjednik upravnog odbora istakao, u 2015. i 2016. godini Dunav je ostvario pozitivno poslovanje i u ove dvije godine društvo je povećalo svoje tržišno učešće. Naš akcionar i većinski vlasnik je Dunav osiguranje ADO Beograd i kao što je već rečeno, ostvarena je premija u 2016. godini 21.400.000 KM-ova. Mi smo ostvareni rezultatima u 2015. i 2016. godini izuzetno zadovoljni, a ostvaren je premijski rast u 2016. godini od 12%. Rast premije u prethodnim godinama je ostvaren zahvaljujući novoj organizaciji, novom sistemu nagrađivanja radnika, smanjenjem troškova i adekvatnim upravljanjem troškova i preraspodjelom poslova od podrške prema prodaji. Sve ove mjere su i dovele do ovih rezultata koje smo istakli, koje je istakao predsjednik upravnog odbora. Naš reosiguravač je Dunav Re Beograd. To znači da u slučaju štete osiguravač i reosiguravač garantuju u potpunosti isplatu štete. Tako kada dođe do štete nema nikakvih problema da to Dunav osiguranje isplati i da to reosiguravač nama refundira i nadoknadi. Trenutno Dunav osiguranje zapošljava 164 radnika na neodređeno vrijeme i na određeno vrijeme 50 radnika. Sa 31.12.2016. godine Dunav osiguranje Banja Luka je ispunilo sve obaveze prema trećim licima, to jeste platilo je sve štete koje su likvidirane sa 31.12. Naš cilj u 2017. godini je da raste ukupna bruto premija u iznosu od najmanje 12%,
na taj način da povećavamo tržišno učešće kako u Republici Srpskoj, tako i u Federaciji, nastaviti izmenjenje odštetnih zahtjeva prema trećim licima i nastaviti širenje poslovne mreže kako u Republici Srpskoj, tako i u Federaciji, odnosno kompletnoj BiH. Hvala. Hvala gospodinu Aničiću. Ovim smo završili ovaj, da kažem, oficijalni dio. Govorili smo samo o dobrim vijestima. Mi smo svakako raspoloženi odgovoriti na sva pitanja koja bi eventualno mogla biti postavljena. Tako da ukoliko i vi imate nekih pitanja, molim da... Da vam kažem, ova pitanja su nadležnosti su vezana za našeg vlasnika, znači za Republiku Srbiju i za koja je većinski vlasnik Dunav osiguranja, tako da se ona moraju postaviti predstavnicima Republike Srbije, ne samo menadžmentu. Ono što sam mogao da vidim u medijima to je da je sama finansijska grupacija koja je većinski vlasnik Croatia demantovala takvu tvrdnju o mogućnosti zainteresovanosti za Dunav osiguranje Beograda. Ima li možda još nekih pitanja? Ako nema više pitanja, ja bih zaključio ovu preskonferenciju i sve prisutne medije pozvao da nam se pridruže na koktelu koji će biti priličen u Piano baru Hotela Bosna sa početkom u 13 časova. Bićemo srećni da vas vidimo i tamo. Hvala vam puno još jednom.